Čačanska banka je nakon opsežne analize tržišta i potreba klijenata prošle godine donela odluku da pristupi novom konceptu razvoja poslovne mreže banke. Uvažavajući činjenicu da je uloga malih i srednjih preduzeća sadašnjost i budućnost srpske privrede, usmerila se ka podršci ovom sektoru. Otvoren je prvi kreditni centar u Beogradu isključivo namenjen radu sa pravnim licima, mikroklijentima i malim i srednjim preduzećima. Istovremeno je u saradnji sa Evropskim investicionim fondom banka počela i realizaciju Business Up kreditne linije namenjene mikroklijentima i za kratko vreme plasirala je 4.300.000 evra u 341 projekat. Korak dalje u podršci ovom sektoru i novi sadržaj na web sajtu banke, mikrostranica sa savjetima za uspešno poslovanje iz oblasti marketinga, menadžmenta, finansija, prodaje i elektronskog poslovanja, kao deo Business Up kampanje. Okupljenima na promociji Business Up kreditne linije, održanoj 6. decembra u kreditnom centru, sadržaj sajta businessup.rs predstavio je Nenad Maslovar iz agencije Max Nova koja sprovodi kampanju. Znanje je izuzetno zahvalan resurs jer omogućava da se širi na taj način što se deli sa drugima i banka je vrlo svesna toga, zbog toga je i odlučila da postavi 100 plus saveta na adresu www.businessup.rs. Oni su sada dostupni, posetioci mogu da pristupe mikrosajtu Čačanske banke. Jedan od autora saveta iz marketinga i prodaje, profesor Ekonomskog fakulteta u Beogradu Saša Veljković, istakao je važnost upućenosti preduzetnika u marketinške alate. Svi misle da je to neko oglašavanje. Za oglašavanje para imaju samo veliki i onda iz toga proističe da malima to ne treba, što je naravno jako pogrešno. Marketing je istraživanje tržišta i dobar proizvodni asortiman i adekvatno postavljena cena i dobar izbor partnera u kanalima distribucije, pa i ta promocija, ali naravno i odnos sa svojim zaposlenima, mnogo toga. I znači da marketing u stvari, ako ga posmatramo šire, mnogo više treba takvim preduzećima, jer je mnogo teže za malo para sa malim budžetom sve to uraditi nego kad imate na raspolaganju nešto mnogo više. O veštinama vođenja preduzeća govorio je profesor Ekonomskog fakulteta u Beogradu Đorđe Kaličanin. Preduzetnici i vlasnici malih i srednjih preduzeća vrlo olako prelaze preko značaja menadžmenta u smislu imam osjećaj, znam kako da rukovodim, obično se koristi ta reč. Bojim se da takvo shvatanje menadžmenta nije uputno iz prostog razloga što je reč o istovremeno naučnoj disciplini koja podrazumeva određeni set teorija, pristupa, pravila, principa koji se moraju poštovati. Saveti su koncipirani tako da daju konkretne odgovore na pitanje o plasmanu i kontroli finansijskih sredstava, pozicioniranju na tržištu i internetu, upravljanju ljudskim resursima i tretiraju mnoge teme sa kojima se preduzetnici sreću u svakodnevnom poslovanju. Sajt će redovno biti ažuriran novim savetima, a osim edukativnog dela sajta, posetiocima su na adresi www.businessup.rs dostupni kreditni kalkulator i pregled najvažnijih vesti iz ekonomije.